Tačno je 7:31 minut, vi pratite emisiju Naše jutro na televiziji Nikšića, s obzirom da je srijeda, dan kada govorimo o radu lokalne uprave. Ovog jutra naš gost na ove teme, gospodin Zoran Tomić, potpredsjednik opštine Nikšić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, Zlatija, bolje vas našao, dobro jutro i svim gledalcima radio televizije Nikšića. Eto, da čujemo i da negdje zaokružimo priču šta je to obilježilo period za nama, kada je rad lokalne uprave u pitanju i koji su važni projekti završeni, a koji su planirani. Lokalna uprava je u prethodnom periodu započela i završila brojne projekte. Ja sam, evo, nadam se da mi nećete zamjeriti ni vi ni gledalci, donio dokumentaciju kako bih ispratio sve projekte po iznosima koji su završeni, znači započeti u opštini Nikšić. Pa krenuo bih od ulice Voje Deretića, koja je započeta prije nekih mjesec dana. Ona se radi u dvije faze, to podrazumijeva sanaciju same ulice, izgradnju pješačke staze, postavljanje rasvjete, sanaciju priključka ulice Voje Deretića na Trebišku ulicu, i to je prva faza. Vrijednost prve faze je nešto oko 216.000 eura. Rok završetka radova je 30 dana, a radovi izvodi firma Akropolis sa svojim podizvođačima. Druga faza podrazumijeva, znači, samu sanaciju, odnosno asfaltiranje ulice Voje Deretića. Iznos ugovorenih radova je nešto oko 226.000 eura. Rok završetka radova je 40 dana od dana uvođenja izvođača u posao, i tu radovi izvršava firma Ravno d.o.o. Tako da, što se tiče ulice Voje Deretića, vrlo, vrlo brzo će ona dobiti neki novi sjaj, a odlično znamo u kakvom je stanju ta ulica bila. Takođe, radovi na rekonstrukciji bulevara 13. jul, dijela bulevara 13. jul i školske ulice u Kličevu pokazuju da nam je trenutno mjesna zajednica Kličevo u fokusu rada lokalne uprave. Radove na bulevaru 13. jul izvodi firma Temko sa svojim podizvođačima. Vrijednost radova je 773.000 eura. Što se tiče školske ulice, radu izvodi firma MIG Commerce, vrijednost radova je 2,5 miliona. Što se tiče jednog i drugog projekta, odnosno bulevara 13. jul i školske ulice, tu se podrazumijeva, znači, izvođenje radova na fekalnoj atmosferskoj kanalizaciji, izgradnje trotoara sa obje strane, postavljanje rasvjete, asfaltiranje, znači sve potpuno modernizovana jedna jeste saobraćajnica. Takođe, polako, evo, vide se i obrisi novog vatrogasnog doma ili vatrogasne stanice, kako ko voli da zove, nije to ništa posebno. Projektnu dokumentaciju je radila Agencija za projektovanje i planiranje. Radovi su, ukupna vrijednost radova je 3,3 miliona eura i ono se vrši po fazama. Prva faza je započeta u decembru 2023. godine. Radovi izvodi El Gradnja sa vrijednošću radova oko 693.000 eura. Nastavak realizacije naravno zavisi od obezbeđivanja novca iz Uprave za kapitalne projekte, ali s obzirom da sa Upravom za kapitalne projekte imamo zaista sjajnu saradnju, vjerujem da tu neće biti problem. Takođe, radovi kada je u pitanju i vaša medijska kuća u Domu revolucije privode se kraju. Vrijednost radova je 1.800.000 eura, radovi izvodi LD gradnja. Takođe, u pripremi očekujem i završetak tenderske procedure za uređenje prostora oko objekta nove televizije. Vrijednost radova je skoro 400.000 eura, tako da vjerujem da ćete i vi brzo u svojoj novoj zgradi, što naravno televizija Nikšić nakon 30 godina to i zaslužuje. Dalje, što se tiče rekonstrukcije dijela postojećeg objekta Doma revolucije za potrebe Doma digitalne revolucije, započeti su također radovi. Projektnu dokumentaciju radila Agencija za projektovanje i planiranje, a vrijednost radova je 725.000 eura, radovi izvodi LD gradnja. Takođe, da napomenem da su u toku radovi, odnosno vrlo brzo se završavaju na dvorcu Kralja Nikole, 1.200.000 je vrijednost radova, pripremljen je projekat i obezbijeđen
predviđena sredstva za uređenje prostora oko dvorca, vrijednost radova oko 1,5 milijuna. Izvode se također radovi i na rekonstrukciji puta Nikšić-Kuside, vrijednost radova 6,5 miliona. Tu radovi izvode mehanizacije programa, kao i rekonstrukcija puta Nikšiće-Senovo polje, odnosno Vidrovanje-Senovo polje, vrijednost radova 4,5 miliona. Također, pored svega navedenog, mogu reći da studiramo da uredimo svaki kvart u Nikšiću. Savršeni su, znači, radovi na uređenju kvarta između ulice Vuka Karadžića i Novice Cerevića, to su poznati, vrijednost radova oko 100.000 eura. Savršen je kvart u Grudskoj mahali, prošle godine završen je kvart iza kuće Zirojevića, između ulica Novice Cerevića, između, pardon, ulice Njegoševi narodnih heroja. Kada su u pitanju vrijednosti ovih radova, kvart Njegoševi narodnih heroja 34.000 eura, iza kuće Zirojevića preko 100.000 eura i kvart Grudskoj mahali preko 800.000 eura. Također smo radili i na uređenju igrališta u različitim kvartovima, što je negdje i dobro zbog naših najmlađih sugrađana, kako bi im priredili, ajde kažem, jedno zdravije i veselije djetinjstvo. Završeno je, znači, uređenje igrališta u gradskom parku, vrijednost radova 70.000 eura, uređenje igrališta u Staroj Varoši u ulici Stojana Kovačevića skoro 40.000 eura, izgradnje dječjeg igrališta u Staroj Varoši kod vrtića Pčelica oko 20.000 eura, zatim završeno uređenje dječjeg igrališta kod zgrade Desetke preko 50.000 eura, uređenje igrališta ispod Trebise preko 13.000 eura, uređenje dva igrališta u Ozrnićima po vrijednosti radova po 4.000 eura. Dokumentaciju sam donio iz jednog razloga što, naravno, neko je kritikuje da se nije nešto pretjerano radilo, ovo je sve lako provjerljivo, bez, znači, dvorca koji je započet za vrijeme prethodne vlasti, bez stadiona koji je započet za vrijeme prethodne vlasti, rekonstrukcije zapadne tribine, a naravno zna se koliko smo uložili truda oko preprojektovanja i nastavka tih radova, bez asfaltiranja preko 70 km puteva na teritoriju opštine Nikšić, bez nasipanja investicije u Nikšiću. Znači, pažljivo me slušajte i vi građani, da ne bi došlo do neke zabune. Znači, radovi koji su započeti, koji su završeni i koji su planirani za vrijeme našeg mandata, koji su finansirani iz budžeta države i budžeta lokalne samouprave, iznose preko 36 miliona eura. Znači, preko 36 miliona iz budžeta države i lokalne uprave. Možda sam neki projekat izostavio, tako da je možda neki milion manje, ali bolje da je manje nego da je više, pa da se neki uhvate za tu sitnicu. To je negdje što se tiče projekata koji su, naravno, tokom emisije govorit ćemo i sportsko rekreativnom parku, koja je vrijedna 2 miliona. Imamo mi tu dosta materijala, još mislim da negdje ste zaokružili možda ove najkrupnije projekte, ali eto, vrijeme je i da idemo sa narednim pričama i temama. Nekako je mjesec mart u znaku dama, pa i javni konkurs za podršku ženskom preduzetništvu je također u fokusu i u centru pažnje posljednjih dana. Pa jeste, 8. marta smo raspisali konkurs za podršku ženskom preduzetništvu. Konkurs traje 45 dana i zaključno, znači, sa 22. aprilom ove godine. Iznos sredstava koji su predijeljeni za tu svrhu je 40.000 eura. Pravo prijave na konkurs imaju sve nezaposlene žene, kao i žene koje se bave biznisom, a djelatnost ne obavljaju duže od 2 godine, znači najduže 2 godine prije objavljivanja javnog konkursa jeste, i koje nijesu u ovoj godini i prethodnoj godini ostvarile bilo kakav vid financijske podrške po tom pitanju, da li iz budžeta države ili budžeta opštine. Znači, te žene nemaju pravo prijave koje su ostvarile taj vid financijske podrške. Najveći iznos sredstava koji može biti dodijeljen po jednom biznis planu jeste 20% od ukupno obezbijeđenih sredstava, tačnije 8.000 eura najviše. Prioritetne oblasti smo i ove godine dosta široko postavili, kao i prethodne, od razvoja kulture, turizma, poljoprivredne proizvodnje, domaće radinosti, zanatstva,
zaštite životne sredine, održivog razvoja, tako da smo i, kažem vam, ostavili dosta široko kako ne bismo uzeli prostor, tako je, da bismo imali što više prijavljenih i naravno da bismo što kvalitetnije ocijenili dame koje se budu prijavljivale na taj konkurs. Ne mogu reći da imaju prvenstvo, ali će imati dodatne bodove. Dame koje imaju neku dijete sa posebnim potrebama ili žene sa invaliditetom. Što se tiče detalja konkursa, mogu se informisati putem web sajta opštine Nikšić, putem broja telefona 040-213-1146, putem mailova koji su navedeni u konkursu. Naravno, tu su na raspolaganju koleginice Gordana Čolaković i Ivana Ćeranić, u krajnjem slučaju i ja. Znači, ovih 45 dana bit ćemo potpuno otvoreni da pomognemo kako bi imali jasnu situaciju i da ne bi imali nedoumica oko podnošenja dokumentacije. I ovom prilikom pozivam sve naše sugrađanke da se prijave, naravno neko je zadovoljavaju uslove, da se prijave na konkurs, da na određeni način pokušamo da pomognemo da preuzmu sudbinu u svoje ruke. Eto, kao što rekoh, mjesec mart nekako cijeli u znaku ove priče i posvećen damama, i pratili smo i mi događaje, naravno vezan za podršku i konkurs. Razgovarali su kolege i sa vama na tu temu, evo i ovog jutra, tako da sva je pažnja i fokus na to usmjeren da se zaista ženama koje su u takvim situacijama pruži prilika i podrška. U oči 8. marta održana je panel diskusije, politička participacija i ekonomska moć žena. Kakva je situacija u Nikšiću? Pa jeste, u organizaciji Skupštine opštine Nikšić organizovana je ta panel diskusija. Meni je žao što nisam prisustvovao toj panel diskusiji zbog, kako kažemo mi to sad moderno, zbog unaprijed preuzetih obaveza. Zaista mislim da je u odnosu na prethodni period dosta urađeno po pitanju rodne ravnopravnosti, ali isto tako smatram da je potrebno još dosta uraditi kako bismo postali i društvo pravednosti, solidarnosti i jednakosti, jer zaista žene to i zaslužuju. Žene jeste stup kuće i to treba da ostane u budućnosti. Znamo neke primjere u evropskoj praksi da su i neke jake evropske zemlje imale žene na svojim liderskim pozicijama i da su te zemlje možda i u tom periodu bile i najjače. Ne bih izostavio sutra mogućnost da predsjednica Crne Gore bude žena, da premijerka bude žena. Ja iskreno se i borim za to da što više žena bude u politici i znači kada je u pitanju političko odlučivanje i odlučivanje iz oblasti ekonomske prirode, tako da što se mene tiče puna podrška našim damama. Eto, kratko ćemo se osvrnuti na sport, tačnije na fudbalski klub Čelik, tu je uslijedila donacija od 20.000 eura od strane lokalne uprave. Jeste, prošle, prethodne sedmice predsjednik Kovačević uručio donaciju iznosu 20.000 eura i meni to zaista raduje, imajući u vidu šta je Čelik nekada značio za Nikšić. S pletom nekih, hajde kažem, nesrećnih okolnosti, on je i zatvoren, odnosno ugašen bio u nekom periodu, ali prosto ljudi koji imaju želju, koji žele da radi, da se trude, osnovali su opet klub. Oni danas, eto, ja se nadam da će jednog dana zaigrati u prvoj ligi Crne Gore. Čelik to zaista zaslužuje, Nikšić to zaslužuje, naravno tu ne želim da fudbalski klub sutiska nešto unizim, ali imajući u vidu da je Čelik imao tih problema, tako da me zaista raduje ta donacija. Kada smo već pomenuli sport, 8. marta je i objavljena rang lista sportskih klubova koji su ostvarili pravo na sufinansiranje rada sportskih klubova koje je predviđeno budžetom opštine Nikšić za 2024. godinu. Taj iznos je u ovoj godini 120.000 eura, 10.000 više nego u 2023. godini. Pravo na sufinansiranje iz budžeta opštine Nikšić ostvarila su 52 kluba. U toku je procedura, ukoliko neko ima pravo žalbe, naravno, ili neku zamjerku, ali vjerujem da toga neće biti, tako da nastavljamo da ulažemo u nikšićki sport, nastavljamo da ulažemo u budućnost ovog grada, naša djeca, jer ako ih ne slonimo sa ulica, onda ne znam čemu drugom da se nadam. Eto, tu nam se nadovezuje i pitanje vezano za sportsko-rekreativni park u Nikšiću.
jeste taj projekat, se projektna dokumentacija se radi, sportsko-rekreativni park i trim staza, to je u suštini isti projekat, ali je podijeljeno na dva zbog brže realizacije, to je naravno dogovor s upravom za kapitalne projekte. Vrijednost radova je oko 2 miliona eura. Sportsko-rekreativni park bi trebao da pokriva neku površinu otprilike od 40.000 kvadratnih metara, a trim staza bi trebala da bude u dužini 4,3 km, to je znači postojeća trim staza, s tim što će dio biti od tartana i sa rasvetom i tako dalje. Imat ćemo tu terene za fudbal, košarku, rukomet, badminton, tenis i tako dalje, dječje igralište, naravno to da ne izostavim. To je jedan posebna vrsta parka koja u Crnoj Gori ne postoji, i na ovaj način pokazujemo da smo ozbiljni u tome da vodimo računa o svim uzrastima i u opštini Nikšić. Prosto moramo biti ozbiljni po tom pitanju, i eto, nadam se da ćemo i u tom dijelu grada vrlo brzo dobiti jedan veliki kompleks koji će biti ponos Nikšića. Jasno, evo, kao što ste rekli, cilj svega toga je skloniti djecu i usmjeriti na prave stvari. Ono što je također obilježilo period za nama jest dan otvorenih vrata za predstavnike nevladinih organizacija i sredstva obrađena za nevladinu organizaciju Nikšiću. Jeste, dan otvorenih vrata je također prethodne sedmice održan. Predviđena sredstva za ovu namjenu su 50.000 eura. Nevladine organizacije su imale priliku da se upoznaju sa pravilima konkursa. Ove godine su prioritetne oblasti turizam, kultura i prostorno-plansko uređenje grada. Dakle, i to je negdje, ajde kažem, široko postavljeno, tako da vjerujem da će tu biti mnoštvo prijavljenih nevladinih organizacija. Pravo učešće na konkursu imaju nevladine organizacije koje su registrovane u Crnoj Gori sa sjedištem u Nikšiću, a koje postoje, znači odnosno koje su registrovane najmanje godinu dana prije raspisivanja javnog konkursa. Maksimalna sredstva koja mogu biti dodijeljena jednoj nevladinoj organizaciji su 20% od ukupno obezbijeđenih sredstava, tačnije 10.000 eura, i projekte moraju biti realizovane na teritoriji opštine Nikšić u skladu sa svim, znači, programskim i planskim dokumentima. Jasno. I kultura u našem gradu u mjesecu martu. Pa jeste, s obzirom... Navikli smo na taj bogat kulturni repertoar kad je Nikšić biti. Tako je. Pa kad, što kažete, navikli, u prethodnoj godini smo organizovali 377 kulturnih događaja. Mislim da je to stvarno za ponos grada i naravno i lokalne samuprave. U mjesecu martu smo planirali 30, odnosno nadležni sekretarijat je planirao 37 kulturnih događaja, imajući u vidu da smo u ovom mjesecu obilježili Međunarodni dan žena, pa je i većina tih događaja i posvećena ljepšem polu. Kao što znate, Nikšić je kandidat za prestonicu kulture. Mi smo na zadnjoj sjednici Skupštine opštine u decembru 2023. godine i izglasali tu inicijativu, i moram reći da sam zadovoljan s obzirom da su sve političke strukture bile jednoglasne po tom pitanju, bez obzira na razlike koje između nas postoje, mislim, političke razlike. To ste saglašeni potpuno. Tako je, jer ako svi zajedno ne mislimo dobro Nikšića, onda zaista ne treba niko od nas da bude tu gdje jeste. Mi nadamo se da ćemo, naravno, predsjednik Kovačević je uputio inicijativu vlade Crne Gore nakon izglasavanja, odnosno premijeru Spajiću, što vjerujem da će biti uvaženo. Posebno zahvalnost dugujemo i Tehnopolisu, koji nam je i ustupio prostorije na korišćenje, i tu smo i otvorili kancelariju inicijative 2030 Nikšić prestonica kulture, tako da je to, i pokazujemo jednu sjajnu saradnju i lokalnih i državnih institucija. Da. Eto, i šta će biti u fokusu za naredni period? Pa, dosta ovih projekata koji su započeti. Da, dosta projekata koje sam već naveo, koji su započeti, koji su planirani. Radimo na tome da budemo odgovorna lokalna uprava, radimo punim kapacitetom. Vjerujem da i to se vidi na svakom koraku, da građani cijene naš rad i trud. Podjednako se trudimo da ulažemo i u seosko područje, i u prigradsko područje, i u gradu, tako da vjerujem da ćemo naredne godine izaći sa jasnom slikom, kada naravno budu i lokalni izbori,
izaći ćemo pred građane, oni će to najbolje ocijeniti, a sudeći po ovome do sad kako smo radili i kako su građani reagovali, to neće biti problema. Eto, ostaje nam samo da vidimo kako će se cijela situacija odvijati, kako će se i ta priča završiti, nadamo se naravno u najbolje mogućem smislu po građane Nikšića. Kao što rekoste, pokazat će jesu li zadovoljni ili ne, to je sve. Neka bude u rukama građana. Tako. Hvala vam puno što ste bili gost revizije Nikšić i što ste govorili na ovako važno. Hvala vam.